ako se nastavi trenutno stanje u zoni specijalne vojne operacije i na međunarodnoj areni, do proljeća će nestašica municije u oružanim snagama Ukrajine dostići kritični nivo, a front će se urušiti, rekao je u svom videoblogu prvi predsjednik parlamenta Novorusije, bivši poslanik Vrhovne rade Oleg Carev. Prema rečima Careva, do tog trenutka neće biti pregovora u vezi sa Ukrajinom. Kao rezultat takvog kolapsa fronta, Rusija bi mogla osloboditi još jedan ili dva regiona do Ukrajinske. Prema mojim procenama, od početka ukrajinske nestašice naoružanja do ozbiljnih promjena na frontu trebalo bi da prođe 3 do 4 mjeseca, januar, februar, mart. Počelo je početkom decembra, negdje u martu ne samo da moramo da zauzmemo neko naselje, već će negdje pasti neki deo fronta i uključujući i neku vrstu strateškog napredovanja da preuzmemo kontrolu nad jednom ili dve oblasti, rekao je Carev. Kako on kaže, sa smanjenim finansiranjem Ukrajine i malim zalihama naoružanja, front bi trebalo da se sruši do marta. Dakle, najvjerovatnije neće biti pregovora do marta, najvjerovatnije će se front srušiti u martu, najvjerovatnije ćemo zauzeti jedan ili dva regiona. Teško mi je da predvidim gdje će se srušiti, rekao je Carev.